Poštovani potpredsjedniče Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, dame i gospodo, pokrajinski poslanici, na samom početku svoga izlaganja treba da istaknem da će poslanička grupa Saveza vojvodinskih Mađara glasati za usvajanje ove tačke dnevnog reda, jer na osnovu izlaganja direktora na Odboru za financije, za budžet i financije gospodina Gorana Vasića i na osnovu izveštaja o poslovanju garancijskog fonda autonomne pokrajine Vojvodine za 2012. godinu, može se zaključiti da je fond koji je od velikog značaja za dalji razvoj i unapređenje poslovanja kako za individualne poljoprivredne proizvođače, tako i za privatne preduzetnike, mala i srednja preduzeća, opravdao svoje postojanje od samog početka svoga rada. Kada sam rekao da se radi o veoma važnom fondu, pre svega sam mislio na to da je garancijski fond jako bitan instrument kojim vlada autonomne pokrajine Vojvodine vodi svakodnevnu uspešnu bitku protiv nezaposlenosti u regionu, a posebno treba istaći da uz pomoć razvojnog fonda naglasak stavlja na smanjenje nezaposlenosti žena u ruralnim sredinama. Na takav način nastoji da smanji siromaštvo u Vojvodini, što je inače jedan od glavnih uzroka odliva stanovništva iz pokrajine. Kada sam u uvodnom delu govora rekao da mi u poslaničkoj grupi Saveza vojvođanskih Mađara smatramo da je fond uspešno prepoznao i obavio svoju ulogu, onda sam pre svega mislio na to da putem svoje osnovne delatnosti, odnosno davanjem garancija, uspeo da olakša pristup finansijskom tržištu i obezbedi povoljnije uslove kreditiranja od komercijalnih banaka, individualnim poljoprivrednim proizvođačima, privatnim preduzetnicima i malim i srednjim preduzećima. O tome govore podaci u prezentovanom izveštaju, kao što, na primer, u 2012. godini odobreno je čak 117 garancija u ukupnom iznosu preko 450 miliona dinara. Od toga, u vidu garancije za nabavku poljoprivredne mehanizacije odobreno je više od 400 miliona dinara, na ime otkupa poljoprivrednog zemljišta 25 miliona dinara, a na ime unapređenja ženskog preduzetništva odobrene su garancije u ukupnom iznosu od 12,5 miliona dinara. Na osnovu toga možemo konstatovati da je rukovodstvo fonda svojom stručnošću i radom doprinelo razvoju svih onih subjekata koji su uspešno konkurisali za sredstva fonda. Želim da kažem i to da je izveštaj o radu garancijskog fonda svojevrstan lakmus papir koji pokazuje poslovnu klimu, odnosno da li je ciljna grupa fonda spremna da ulaže u razvoj poljoprivrednih gazdinstava ili preduzeća u Vojvodini. O tome najbolje govore konkursne aktivnosti u 2012. godini i to sa konkurzom za odobravanje garancije za obezbedjenje dugoročnih kredita za nabavku nove poljoprivredne mehanizacije postignut je izuzetan dobar rezultat, jer je u 2012. godini ukupno izdato 82 garancije i angažovan je garantni potencijal u ukupnom bruto iznosu od 409 miliona dinara. To u prevodu znači da su pomoću ovog konkursa individualni poljoprivredni proizvođači nabavili brojkama 102 poljoprivredne mehanizacije. Rezultat koji je postignut konkursom za odobravanje garancija za obezbeđenje dugoročnih kredita namenjenih kupovini poljoprivrednog zemljišta može se oceniti prihvatljivom ocenom, jer se po ovom konkursu ukupno izdate 24 garancije i angažovan je garantni potencijal u ukupnom bruto iznosu od 32 miliona dinara. Ako to pretvorimo u hektare, onda možemo konstatovati da su na ovaj način gazdinstva uvećala svoj posjed za 19 hektara poljoprivrednog zemljišta. Najvažniji konkursi garancijskog fonda u pogledu suzbijanja nezaposlenosti žena u finansiranju start-up programa radno neaktivnih žena i finansiranje nabavke opreme ženama preduzetnicima i ženama osnivačima malih preduzeća, koje delatnost obavljaju kraće od 3 godine. Nažalost, u prethodnoj godini brojevi izveštaja govore o tome da je svetska ekonomska kriza loše uticala i na razvoj preduzetništva žena, odnosno da je od raspoloživog garantnog potencijala u iznosu od 30 miliona dinara iskorišćena je svega polovina.
Međutim, treba istaći da kroz ovu aktivnost fonda je omogućeno otvaranje 32 nova radna mesta i može se konstatovati na osnovu izveštaja direktora da su trendovi ohrabrajući u ovoj godini. Moram da ukažem i na to da rukovodstvo garancijskog fonda ne poštuje u potpunosti deo statuta autonomne pokrajine Vojvodine koji se odnosi na službenu upotrebu jezika, jer svoje konkurse ne objavljuje na jezicima nacionalnih zajednica u štampanim medijima koje se štampaju na jezicima manjina koje su u službenoj upotrebi u Vojvodini. I na kraju još jednom da istaknem da poslanička grupa Saveza vojvođanskih Mađara ocenjuje izveštaj garancijskog fonda za 2012. godinu sveobuhvatnim i profesionalnim, stoga će naši poslanici glasati za isti. Hvala lepo na pažnju.